Мой народ се борио за Хрватску, цели живот је сањао њу. Да имамо сретан и богат дом, да будемо своји на свом. Hrvatske narode, Hrvatice, Hrvati, dragi prijatelji, prvašice, prvaši, jučer smo obradili temu Ante Prkačina. Samo u nekoliko sati bilo je preko 1300 pregleda. Veliko zanimanje je i danas. Javljaju mi se mnogi. Šalju mi razne dokumente, obavijesti. Nešto smo objavili na našoj web stranici hrvatskipravaši.hr. Ante Prkačin je sam progovorio o svojoj izdaji HOS-a. Preko udbaša Mate Bobana i Gojka Šuška. Ja sam dobio jučer od jednog pravaša iz 90-ih, koji je također sve znao Anti Prkačinu. Velimir Bojanec može dizati Prkačina u nebesa, ali mnogi znaju pravu istinu tko je on. Ja sam dobio jučer od jednog pravaša iz 90-ih jedan demant koji je objavljen u hrvatskom pravu za srpanj kolovoz 1993. godine. Ja za taj demant znam i ja imam to hrvatsko pravo, znam mnogo toga, ali sam odlučio da mnogima koji ne znaju pročitam ovaj demant, da shvate tko je bio Ante Prkačin. Da nije bio on i za HSP, niti za HOS, nego je surađivao sa onima koji su ubijali HOS-ovce, koji su ubili Antu Paradžika, koji su ubili Blaža Kraljevića i koji su ubili Miru Barišića. S njima je on surađivao. I idemo sada pročitati što su napisali borci elitne jedinice HOS-a. Nijas Lulić, Džino Zekan, Haris Fazlagić, Haris Tulić, Rikard Čukač, Nedžak Batlak i Semre Bošnić. Ante Prkačin izdao HOS, Bosnu i Hercegovinu i Hrvatsku. Čitajući pisanje general bojnika HVO-a Ante Prkačina, pripadnici postrojbi HOS-a iz Mostara, Ljubuškog, Čapljine, Bijelog polja, Zenice, Konjica, Stolca, Zagreba, Osijeka i drugih mjesta koji su sudjelovali u borbama diljem Bosne i Hercegovine, a kršćanske su i muslimanske vjeroispovijesti, zgušnje su prihvatili laži, objede i samohvalisavost navedenog generala Ante Prkačina.
zajedničkom izjavom daju priopćenje iza koga stoje imena poznata Hrvatskoj stranci prava i koja glase: poslije ubojstva pokojnog general bojnika Blaža Kraljevića, zapovjednika ratnog stožera HOS-a za Bosnu i Hercegovinu, na čelo HOS-a dolazi Ante Prkačin. Poslije razgovora s gospodinom Matom Bobanom prilazi pod okrilje HVO-a i gospodina Mate Bobana i izdaje naredbu da se u Ljubuški jave elitne postrojbe HOS-a iz niza mjesta Bosne i Hercegovine koje se upućuju u Bosansku Posavinu za obranu Bosanskog Broda. To je ono što je priznao, da je prevario Paragu i da je dogovorio se sa Šuškom i Bobanom da se ukine HOS i da bude samo HVO, a HVO su vodili udbaši i kosovci, Hrvatice i Hrvati. Navedeni general obećaje elitnim borcima nagradu od 1000 maraka i 15.000 hrvatskih dinara za presjecanje srpskog koridora u Posavini, na što smo mu mi borci HOS-a odgovorili da nas ne interesuje nikakvi novci, nego nas interesira borba protiv srpskog agresora na nedužni narod u Bosni i Hercegovini. Navedeni general hvali se da je osobno sudjelovao u svakoj akciji HOS-a u Bosanskoj Posavini, te sebe imenuje velikim strategom i velikim vojskovođom, na što smo jako ogorčeni, jer kada smo ga god trebali, ne samo da nije bio s nama, nego smo s prve linije fronte morali po njega slati suborce u Slavonski Brod, u njegov vlastiti kafić, gdje je u svoje istomišljenike i ratne profitere stvarao vojnu strategiju. Sramotno je pročitati, a još sramotnije čuti, da čovjek koji je izdao HOS i stranku koje je pripadao iz osobnih interesa, sebe naziva maltene živućim vitezom. Navedeni general svojim lažnim pisanjem i izjavama ne samo da ignorira žrtve hrvatskih vitezova pripadnika HOS-a, nego laže sam sebe misleći da laže i hrvatski muslimanski narod. Od našeg dolaska na Brodsko-posavsku bojišnicu, te kad smo razdvojeni u više malih rojeva na prvoj borbenoj liniji od Save do Kostreša i izdani od samog kvazi generala, pojavio se prvi puta među nama kada su nas oko 40-oricu izmasakrirale dvije tenkovske granate ispaljene namjerno ili slučajno iz pozadinske linije Hrvatske vijeća obrane. Ne od četničke granate Hrvatice i Hrvati, od granate Hrvatskog vijeća obrane. Što navedeni general i ne zna, jer nije bio s nama, nego u svom iskazu tvrdi da je bila jedna granata. Tako izmasakrirani, dva mrtva i 38 ranjenih, mi s lakšim ranama prebacili smo se do Slavonskog Broda, prethodno razoružani od Hrvatskog vijeća obrane, koji su nam, ne pružajući sanitarsku pomoć dok ne predamo osobno naoružanja, branili da dođemo do navedenog generala, koga smo nakon razoružanja i pružene prve pomoći pronašli na njegovoj prvoj crti fronte u vlastitom kafiću u Slavonskom Brodu. Na njegovo veliko zaprepaštenje i njegovo neznanje gdje smo bili, kako smo ranjeni, što se događa s postrojbama HOS-a, tada prvi put odlazi samo do komande HVO-a u Korači, a borci HOS-a
spoznajući da su izdani, sami konsolidirajući liniju obrane da bi spasili i izvukli preostale suborce iz četničkog okruženja od Kostreša do Save. Naši preostali zapovjednici postrojbi HOS-a sami su išli povlačiti preostale rojeve HOS-a diljem borbene linije, dok je gospodin general pred zapovjedništvom jeo i pričao viceve. Nakon našeg izvlačenja i prelaska u Slavonski Brod, obećao nam je za nužne troškove i osobne potrebe 40.000 hrvatskih dinara, koje je osobno prikupio od građana Bosanskog Broda. Taj novac nikad nismo dobili, a ni vidjeli. Istina je da su građani, a i pripadnici vojnih postrojbi i medicinsko osoblje dolazili k nama i govorili da smo mi spasili Bosanski Brod i odnosili se prema nama kao roditelji i braća i sestre, prema svojim najbližim. Što od kvazi generala Ante Prkačina nismo doživjeli. Poslije toga, nakon pružene prve pomoći, nastrtljivo nam je nudio da potpišemo profesionalne ugovore s Hrvatskom vojskom i HVO-om, na što nismo pristali, nego smo se poslije dolaska u Zagreb, u zagradi teže ranjeni, ostali su na dugotrajnom liječenju i rehabilitaciji, koja traje i dan danas, oko 170 stradalih, razliši svojim kućama, a neki koji su ostali zdravi, vratili su se na prve linije fronte u Bosni i Hercegovini. Iz hrvatskog poštenja nismo kanili iznositi ovu istinu o našem kvazi generalu Anti Prkačinu, dok i drugi dobronamjerni ljudi nisu reagirali na samo zadovoljstvo i hvalisanje navedenog gospodina. Uštovanje, ponovno ponavljam, borci elitnih jedinica HOS-a, Bok i Hrvati za dom spremni, Nijas Lulić, Džino Zekan, Haris Hazlagić, Haris Tulić, Rikard Čukac, Nedžad Batlak i Semir Bošnić. Znači, hrvatsko pravo, srpanj kolovoz 1993. godine. Evo, toliko od kvazi generala Ante Prkačina, koji je sam rekao u podkazu da je se dogovorio sa Šuškom, sa Mate Bobanom, da prevari Paragu i da preuzme HOS, a prije toga su ti isti njegovi prijatelji morali ubiti generala Blaža Kraljevića, jer on ne bi mogao uništiti HOS u Bosni i Hercegovini. I tako je prvo ubijen Blaž Kraljević, a onda je završni udarac HOS-u zadao Ante Prkačin. Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, morate znati istinu, jer Bujanac prikazuje u svojoj bujici samo one koji su bili protiv Hrvatske stranke prava i protiv HOS-a, a odlazi za 10. travanj tamo slaviti dan HOS-a, dan nezavisne države Hrvatske. Sve vam je to prevara. Oni promiču udbaše, HDZ-ovce koji su ubijali i koji su radili protiv HOS-a i protiv Hrvatske stranke prava. I zato nam je tako. Manipuliraju preko medija i mi moramo reći istinu da se istina zna. Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, dragi prijatelji, pravašice i pravaši, Hrvatska nije slobodna, moramo osloboditi Hrvatsku od udbaša, kosovaca, lažnih desničara, boljševika, jugoslavena, velikosrba, titoista. Hrvatska nije slobodna, oslobodimo Hrvatsku od njih. Bog i Hrvati, za dom spremni.